Veliko interesovanje građana za energetske vaučere u Inđijskoj opštini potvrda je da ta mogućnost subvencionisanja troškova grejanja povoljna za građane sa nižim primanjima. Za prva tri dana podneto je više od 200 zahteva građana, a opštinska uprava u Inđiji otvorila je 4 šaltera za predavanje dokumentacije. Pored postojeća dva, još dva šaltera spremna su u šalter sali Inđijske opštine za prijem dokumenata građana koji konkurišu za subvencije u plaćanju grejanja, ogreva i sl. Za energetski vaučer u vrednosti od 10.000 dinara konkurisalo je za tri dana više od 200 građana Inđije, uglavnom penzionera. Svaki poklon dobro dođe. Ma malu penziju invalidsku i mnogo će mi značiti. A kako mi neće značiti? Puno će mi značiti kad imam 26.000 penziju, a muž još nije ni dobio. E pa sad, znate, 10.000 za nas puno znači. Pravo na energetski vaučer imaju domaćinstva koja ne prelaze ukupna primanja od 50.000 dinara, dok lica koji imaju status energetski zaštićenog kupca imaju pravo na vaučer od 3.000 dinara. Kada dođe bilo ko na šalter, apsolutno će mu biti sve objašnjeno, bit će naši zaposleni tu maksimalno na usluzi, tako da u prevodu, kao da vam je neko dao 10.000 dinara, možete da koristite za pitanje ogreva, pa da li je gas, da li je, rekao sam već, drvo, pelet ili ugalj. Zahtevi se na inđijskim šalterima mogu predati do 15. decembra, a za te namene u opštinskom budžetu obezbeđeno je 8 miliona dinara.